Plisi e ep shkëlqimin paraqitjes së shqiptarit. Në paqe, në luft, në zi e në fest. Është simbol i krenarisë personale e kombëtare. Bardhësi i tij për herë ndjen peshën e detyrave shoqërore. Isak Ademi nga Saraleva e Shtimës ishte vetëm 12 vjeç kur e vendosi për herë të parë plisin në kohë. Më nuk e hoqi kur. E këna posë tre ditë. Plisin, baba, une, 15 vjetë më, se këm je kur, asë në lumë, asë në gumë, asë kërhisë. Nuk e bëtë në shka kujtë më sumë e tomë, mëse posë kujtë, se këmë se posë kujtë në vejtësë. Është vetëm njëri prej mishtërinjeve të Hyzri Hysiqit, veterani i luftës i kthyer në tregtar i adi fort mirë vërkesat. Jem kënaqëm me kualitet, plisit. Jem kënaqëm. Është i mirë, po të ashtë gjithmonë nuk mundet me dalë në njësajet, se unë varës të leshi, se ku e merë, që shë merë. Nëse ka leshin e mirë, po nuk shumë mirë, plisit. Kam mbi 110 vjet që familja Gjurgjealu nga Prizreni merret me punimin dhe shitjen e plisit. Nagjiu e trashëgoi nga gjysh jashari e baba Samiu. Vështirësia e punës është një farë vështirësi, se çdo zanat e ka atë vështirësinë e vetë normal. Edhe ki zanat ka një farë vështirësi. Por si të punojsh, si t'ja nisish kësaj pune, si të mësohesh me punu këto, atëre mundesh edhe një kënaqësi me pas, jo vetëm vështirësi. Punën e kombinuar të dorës e të makinave që me familje e bën poshtë, e ekspozon krenueshëm lartë në punishtën e tij në hyrje të qytetit historik. Këto janë vetëm disa prej llojeve të plisave të trevave të ndryshme shqiptare. Këto janë dibronve, dibrës, dhe më thonë, në ana e dibrës, rreth i dibrës kombajt. Këto janë lumjove, ose zhurjonve, se edhe zhurjon kombajt, edhe dragashit. Dhe më thonë, që të tri pjesë, këto i mbajshin. Këto janë hasjonve, hasit, zakonisht pjesës hasit kanë bajt. Ndërsa këto, trafshët dugagjinit, kënej, edhe unë sakt nuk e di, po prafërsisht shtit. Këto janë dervishve, në shkerovam duke që, dervishve. Edhe kjo është punimi jynë i ardhëmërisë, që do të vënohet, tritë do të vënojnë.
Etnologu Bashkim Laçi tregon në objektin e Institutit Albanologjik historinë e simbolit të shqiptarëve. Plisi në kuadrin e veshjeve tona tradicionale apo popullore zë një vend transition, edhe përka funksioni, mirë po dhe përka simbolika e ti. Pa dyshim që edhe plisi, si kurse shumë pjesë tjera të veshje son kombëtare, shqiptare, ka një histori gjatë. Shumë studius që në marë me problemin e veshjeve tradicionale, thonë që plisi ka gjenezen, apo gjurmet e ti mund t'i asim qysh në Iliri, tek Ilire, tek parartësi tonë. Edhe kjo mund të dëshmohet normalisht me figurinat e ndryshme, me vizatimet e ndryshme. Këtë thot se e kanë argumentuar edhe studiusit jo shqiptar. Prap se prap, plisi, veshja janë tradicionale, doket e zakonet tona, dhe më thonë, janë ruajtur për kunder ndonjë ndërhyre që është bërë në to, janë ruajtur gjatë gjithë kohës edhe akoma ruhen edhe sot njerëzit gjithë pavarësisht, dhe më thonë, ambienteve të caktuara, niveleve të caktuara, mburën me plisin, mburën me veshjen tonë tradicionale, mburën me kulturën tonë, dhe më thonë, originale, tradicionale që kemi. Ergjulen Aqi Gjurgjallu ndijet më rehat kur me plis në kokë flet para kamerës. Unë rrë gjdo herin bëj plisin, gati gjdo foto i ko me plisin. Është puna ime, krenohëm që punoj këtë punë, është simboli i kombit tonë, ashtu që pa medal para juve, pa plis diqysh zbrast ko kam betet. Por historia jo fort e largë të regon se shqiptarët që mbanin plisa, keq trajtoheshin edhe më shumë nga pushtuesit, sidomos gjatë shekullit 20. Në librin e Enver Obelit, Arben Gjaferi Rëfen, në Tetov në kërkim të kuptimit, politikani e publicisti ndjen nga Macedonia e Veriut kujton të se si gjatë luftrave balkanike, u shkupi ishte pushtuar nga bulgarët fqini, pushtuesit si objekt dënimi zgjodhen qeleshën e bardhë shqiptare. Ata, gjandare qytetar, ku shihnin shqiptar me qeleshe të bardha, i rrihnin, i torturonin, madje edhe i vrisnin. Historiani Skënder Latifi ka siguruar dokumentin e vitit 1917 të komandës së trupave rezervë në Nish. Aty dokumentohet refuzimi shqiptarve të rekrutuar dhënshëm. E pushtuesit serb nuk do ta zbusnin qëndrimin ndaj fëmijëve shqiptarë që plisin e mbanin edhe në shkollë. Plisi për herë ishte e përbashkëta e burrave dhe e grave që luftonin për liri. Më vonë, sidomos në vitet 80-ta, atëherë kur ndodhen demonstrata tek ne, mirë po gjatë gjithë kohës njerëzit që kanë mbartur plisin disi nga të tjerët, veç mas nga ata okupatorët apo ata që kanë synuar më thonë, na okupojnë, janë shikuar si njerëz të pa dëshirushëm. Atëherë Prishtina po garante në elitën e futbolit Jugoslavë, për shqiptarët e Jugoslavisë lëkundur, lojtarët ishin heronjë një fush. Në tribuna, tifozët themeluan plisat, dy palet përfaqësonin krejt shqiptarët e Jugoslavisë dominuan nga Serbia. Plisat vazhdojnë të mbështesin vetëm kombëtarën shqiptare edhe pas pranimit të Kosovës së pavarur në UEFA e FIFA. Plisi ka lënë gjurmë edhe në historinë më të re, në nënshkruesi asaj që njihet si Kushtetuta e Kaçanikut, e 7 shtatorit 1990, ishte edhe deputetin nga rajoni i Klinës Hysen Bashota. Vetëm Shqipëria janë johu Kosovës Republikën e parë. Pavarësimi i vendit me 17 shkur 2008 fuqizoi lidhjen e pleqve e të rinjeve me Plisin. Ditët e plisit janë kthyer në fest tradicionale në Kosovë, Maqedoni e Shqipëri. Ergjulen Aqiut po i bëhet qefi që për herë më shumë po grihet numri i vajzave djembe që i kërkojnë plisa për kanaxhexhe e dasma, Bajram e Krishtlindje. Është simbol që i bashkon shqiptarët kudo.
Kjo është simboli shqiptarë. To nuk konsht. Qarë këto pa bojta që ko zamën e shqiptarë. Na tromeđi Nikšića, Danilograda i Kolašina nalazi se planina Lukavica. I danas stočari ljeti izdižu na lukavičke katune, gdje čekaju jesen. Jedan od življih upravo je ovaj zagarački u podnožju vrha Mali Žurim. Ovo je mnogo prelijep katun. Ja se bavim ovim poslom, kao što znate sami odavno. I mene je ovo život ovdje neke. Imamo 200 ovaca, ima 9 rogovedi, 4 konja, ima jedno ždrebe peto. Ima troje prasad, ima kokušaka, ima svega pomalo. Blizu Filipovića ljeti dane na planini provode Mišo i Stanka Rajičević. Dočera sam jedno 5-6 krava je ukupno. Onda imamo oko 50 ovaca. Tako sa babom zajedno malo da počinemo. A vidite kako je počivalo. Puno posla, puno rada. Katuni su stari koliko i Crna Gora. Specifičan način života, organizacije porodice, čuvanja stoke i proizvodnje hrane, sve u skladu sa prirodom. Ovaj ambijent je nešto što izgleda ovako lijepo kad se dođe na pola sata, ali u principu ovo je jedna jako teška i surova priča. I ovdje ste vi stavljeni u jednu situaciju gdje vi morate da nađete način da zajedno sa ovom prirodom i ovom planinom funkcionišete. Vi ne možete protiv nje, jer baš rok trajanja je onda jako kratak. Ali mudrost tog njihovog življenja je upravo bila kako naći suživot sa planinom i iskoristiti njene prednosti da bi se preživjelo. Sve što vidite na ovoj planini je rezultat višegeneracijskog iskustva. Autor monografije Katuni Kučke planine Ivan Laković kaže da je crnogorska poljoprivreda bila uslovljena nedostatkom obradive površine, što je značilo da se treba baviti stočarstvom. A stočarstvo je moralo biti okrenuto planini, jer ljeti na 40 stepeni u nižim predjelima trave jednostavno nema. Zato se na katunima boravilo nekoliko mjeseci. Na planini su u toku te ljetnje paše stvaraju viškovi proizvoda koji se ili troše kao rezerve hrane u toku zime ili se prodaju kao viškovi na tržištu od kojih se kupuju određene druge potrepštine. I taj krug se vrtio od vajkada do polovine 20. vijeka. Tek onda se ta priča mijenja, tek onda se sa pojačanom industrializacijom i urbanizacijom silazi u gradske centre, mijenja se demografska struktura stanovništva, na selima se živi po nevolji i zbog nemogućnosti se živi negdje drugo, a ne po izboru i ne po potrebi. Priča o izdizanju na katune je priča o zajedničkom radu cijele porodice. Ljudi su selili sve što je moglo biti preseljeno, a trebalo im je za život. Životinjama je poklanjana najveća moguća briga. Oni su te koje omogućavaju preživljavanje. Njihovi proizvodi su ti koji omogućavaju da se preživi zima i dočeka sljedeća sezona. Zato je i njihovom komoditetu i njihovom ukusu sve bilo podređeno. Kada pogledate ovaj prostor ispred nas, vidite gore one gole vrhove. To je oblast koju mi zovemo Koštica. To je jedna kamena bez tragija sa prosječnom visinom 1600 metara. U kojoj nema ništa osim kamena i sitnog rastinja. I tu je najveći broj katuna. Raste najveći broj različitih biljnih vrsta, koje su upravo to što ovcama i kravama predstavlja poslasticu. Obezbijediti višak proizvoda u takvim surovim uslovima bilo je veoma teško. Laković ističe da su ljudi tada jeli mnogo manje mesa nego danas. Krave i ovce su se gajile prvenstveno zbog mlijeka, kajmaka i sira. Ti mliječni proizvodi, em što mogu duže da traju, imaju veliku kaloričnu vrijednost i na njima može da se duže preživi. I treće, njih možete da prodate. Oni su nešto sa čim vi silazite na Podgorički ili Skadarski ili ne znam koji market gdje možete da za njih dobijete nešto drugo. Meso kao takvo. Danas mi koristimo meso u neuporedivo većim količinama nego za njih. Onda to je bila stvar koja je obilježavala kada je neka slava, kada je neko, kako bi rekao, proslava, kada je neka sahrana, kada treba ugostiti veliki broj ljudi pa se pred njima pokazati. Najčešće jelo koje su oni gore jeli
se sastoje od tih tradicionalnih, što mi kažemo, čobanskih jela. To su ticvara i kačamak. Znači, opet, mliječni proizvodi koji čine osnovu, u kojoj se doda malo brašna i malo krompira. Naglašavam, malo. Jer, šta mislite, koliko bi brašna trebalo prosječnoj osmočlanoj porodici, a nije ih bilo mnogo manjih od toga, 3 mjeseca na planini da svaki dan jedu hleb? Da li vi mislite da je nekom stazicom ove širine, dužine 40 km, neko mogao da transportuje vreće brašna? Stočarstvo i izdizanje na katuni danas su težak posao. Za rijetke ipak jedini od kog se živi. Mene ovo je jedini izvor prihoda, ja od ovoga živim, ne žalim se od toga, ima li posla dosta, ima. Ustajem ujutru u 6, pomuzu se krave, pomuzu se ovce, onda se uzvari varenika, razliva se, onda se kupi sir tvrdi, namiruje se ostala stoka. I sve što proizvedu, kažu, prodaju, jer ima ljudi kojima je važno da jedu zdravu domaću hranu. A pitanje je šta mi jedemo danas? Odite na Podgoričku pijacu, ponesite 100 evra. I kupite kilo kajmaka proizvedenog u Crnoj Gori. Vratit ćete 100 evra kući. Zašto? Nema ga. Za, nemam pojma, lipovski lisnati sir ili tako, bilo koju malo egzotičniju vrstu mliječnog proizvoda. Malte ne treba da poznajete babu koju ćete da se najavite, pa da joj kažete javi 5 kila, a nemam ti ja 5 kila, možeš kilo da dobiješ i to ti je to. Zašto mi više ne koristimo ta znanja i ta iskustva u poljoprivredi i stočarstvu? Pa upravo zato što traže veće angažovanje. Zato što smo mi postali kao društvo veoma razmaženi. Zato što smo mi učeni da treba živjeti na nekom četvrtom spratu, da zavisimo od lifta, telefona, interneta, vode, struje, svega onoga što imamo i da ako nešto toga ne funkcioniše, neko drugi će to da riješi, da ćemo da se negdje zaposlimo, od te plate živimo, šta god, kako god, odemo u neku penziju i sve to. Ovdje toga nema. Ovdje niko ne stoji iza vas. Ovdje, ako nešto pogriješite, vi ste ti koji plaćaju cijenu, a cijena je visoka. Paradoks je da uvozimo najjeftiniju hranu, a ne koristimo bogate resurse. Kod nas jedna sinjavina bude dovedena u situaciju da neko hoće da pretvori u poligon za artiljerijsko gađanje. Zanimljivo da je sinjavina jedan od 3 najveća homogena, integralna pašnjačka prostora u Evropi. Mi imamo hiljade i hiljade hektara koje zvrje prazni. Priča o katunima je priča o teškom radu, ali i druženju. Njihova priča je bila jako teška. Oni su imali cijel dan da čuvaju svoje ovce. Krave se ne čuju, krave se puste pa idu same pa se vraćaju. Onda on se dotjeraju ako baš puno za glave, ali se za ovcama išlo stalno. Kad sve to završi, organizovane su sastanci, posijela, ima puno, kako bih rekao, igračaka koje su korištene za te stvari. Recimo vrtiljku, koja je, kako bih rekao, kolac poboden u zemlju, na nju je nakačena greda i na dva kraja, po dvoje ili po jedno, se vrte koliko će se više krugova uhvatiti. To izgleda oko dosta primitivno, ali založi se vatra, vrti se oko vrtiljke, pjevaju se neke pjesme, ljudi se druže. Jer oni, osim jednih drugih, nemaju sa čim drugo da se zamajavaju. U kućima su bila 194 katuna. Ako pretpostavimo da je prije recimo 100 godina svaka porodica imala u prosjeku oko 30 grla stoke, a da je na svakom katunu bilo oko 10 porodica, to je bilo oko 58.000 grla stoke samo na Kučkoj planini. Danas u ovom kraju nema više od 2000 grla stoke, dakle skoro 30 puta manje. Sa ove vremenske distance u gradu je lakše i udobnije, a proizvodnja hrane i tada i danas, kažu stočari na Lukavici, podrazumijeva i veliki rad, ali i besprekornu čistoću. Trudim se da bude sve uredno i tako da bi to što proizvedemo moglo da nađe pravoga kupca. I da narod bude zadovoljan koji trguje. Kako je Lukavica bogata izvorima, katuni ne uskudjevaju u vodi, a za struju se snalaze. Filipovići imaju solarne panele, a Rajičevići agregat. Pod malim žurimom čekaju prve hladnoće, a potom napuštaju kolibe, štale i pašnjake. Do sljedećeg proljeća.
Stari zanati u Bosni i Hercegovini godinama opstaju zbog velike ljubavi i želje zanatlija da njihovi porodični poslovi ne izumru. I izborili su se. Sve do korone. Kažu, vrijeme se može dijeliti na prije i poslije korone. Ručni rad se veoma cijeni kod stranih turista, kojih je u Bosni i Hercegovini prethodnih godina bilo jako puno. Kazandžija je sve manje, pogotovo onih pravih. Kenan Hidić učio je od svog oca, on od njegovog. Meni je to zanimalo zato što sam faktički odrastao uz to, znaš, i uvijek sam volio te neke alatke, nešto praviti rukama, raditi rukama. I moj otac isto, on je nekako to, ono kako da kajem, on je meni navuk zanat na taj način, što mi uvijek davao nešto da radim. Znaš, ja dođem kod njeg i on sad bubam, ovo je bakrena narukvica, on ju uzme, ja sam mali, možda imam neki 10, 11, 12 godina, on uzme tu narukvicu pa meni to nešto iskrivi, kaj, hajde mi pomogniš, trebamo ravnat ove narukvice, onda on meni dadne neki čekić, pa ja uzmem taj čekić. Pa ravnam te narukvice, on kaže, jao, kako se to divno uradio, i malo pomalo, davo mi neke sve ozbiljnije poslove i nagrađivo me, znaš, nekim parama. Svakako bi me davo te neke pare, ali ono drugčije, ono kad ti kaže, jo, jeste ovo dobro uradio, pa ti ono nešto dadne, kup se čokolad, kupi ovo. Kenan je najmlađi kazandžija. Voli ovaj zanat i, kako kaže, uvijek je bilo pitanje da li će ovaj zanat preživjeti. Bez posebne podrške države, zanatlije su se oslanjale na turiste, koji su itekako cijenili njihov rad. Korona je zaustavila sve. Opet ova korona je nekako došla u nekom periodu, možda da kažem i najgorijem periodu za sve. Jer ljudi su se pripremali. Evo ja, na primjer, zimi, bude i zimi posao, ali puno manje nego ljeti. E onda sad tako radimo da zimi proizvodimo, da bi ljeti mogli prodavati. Onda ljudi ulažu, znači čovjek uloži bukvalno sve što imaš, uložiš u tu neku robu, očekuješ taj povrat kada krene taj turizam. A po svim ovim najavama, ova je godina, znači, trebala da bude najjača do sad. Muhamed Huseinović je najstariji kazandžija na Baščaršiji i najpoznatiji. Tradicija je to u njegovoj porodici, četvrto koljeno koje se bavi ovim zanatom. Čovjek ne bi ni usno sanjao šta može zadesti situaciju. Bez zemljotresa, bez orkana, bez bilo čega, evo to tiho. Ušlo je, ja gledam, svijet je van sebe prolazi, ne znam već je ni kud ide, ni gdje ide, ipak besposlica na imaština, stotine, desetine hiljada ljudi je otpušteno iz fabrika, iz posla, nemaju ljudi, nema kome, ne izvozi se. Pojma nemam, ne mogu biti pametan, dokle, šta će trajati, evo nema, reži, idu, dođe, sviđeš, malo radnju, struja, sve moguće, niko te ne pita, imaš, nemaš, jesi zaradio, uradio, dokle, kako, šta. O njegovom radu pisao je i New York Times. Amerikanci, Kinezi, Italijani oduševljeni su da još uvijek postoji neko ko se bavi ovim zanatom. Kupaca je bilo sve više i više iz godine u godinu. Upravo ova godina trebala je biti najbolja. No, da čovjek da dušom dahne, evo sad je to poklopilo, čitav svijet, mi smo sami. Daj Bože da to što je sutra da to prođe pa da ljudi opet ponovo da počnu da žive. Eto, jedan više pričam od nekakve i nervoze i svega. Ulice Sarači i Kazandžilug na Baščarši nikad prazniji. Ručno napravljene kožne torbe odavne su našle put do svojih kupaca u inostranstvu. Oni naručuju i traže, dok domaće stanovništvo manje kupuje. Hari Zec dugo je u kožarskom poslu. Ručno pravi tašne od kože. I on je znanje i zanat naslijedio od oca i djeda. Tašnarski zanat, zahvaljujući turizmu prethodnih godina, dostigao je visok nivo. Obično su Sarajevo zanati porodični poslovi, tako da to uvijek ide sa oca na sina ili čerku i tako dalje. U ovom slučaju smo i sestra nastavili tu tradiciju. Moj djed se bavio zanatom, dakle to je onaj dugogodišnja tradicija. Moj otac je jedan od prvih zanatlija, školovani zanatlija u poslije onoga rata.
onda sam ja nastavio. Pandemija će, bojim se, pa u dobroj mjeri uništiti zanate, bar koliko ja vidio ovdje u Sarajevu, baš čaršija u teškoj situaciji, u stražu, ljudi, svaki dan se dućani zatvaraju, ovo je katastrofa, definitivno, jer mi bukvalno živimo od turista, ovo je takav, mislim, naši ljudi idu u shopping centre i tamo kupuju ono što im treba, a mi smo zanimljivi samo turistima i tako smo se i prilagodili. To je bilo dobro krenulo, sad je ovo katastrofa, ne znam na što će izaći, ali vrlo loše. Udruženje zanatlija postoji, ali malo šta može uraditi. Sadašnja vlast i bez korone ne prepoznaje značaj starih zanata u Bosni i Hercegovini. Pokušavali su i prije, ali ipak su se morali osloniti sami na sebe. Čekamo sljedeću godinu da vidimo šta će biti, samo što će mnogi zatvoriti radnje. Jer mali smo mi, svi mi pojedinačno smo prilično, kako da kažem, sitni, ali za teško opstajemo svakako. Jer je sve, mi čitave procese, dakle od nabavke i materijala do finalnog proizvoda je sve na nama. Dakle, mi nemamo pomoć ni od koga, dakle, i onda, a sve se to u ovakvim krizama blokira. Dakle, i ovi koji gdje kupuju materijal i oni su u krizi. I to je lanac koji se onaj teško onda ponovo uspostavlja. Pitanje je sad koliko će trebati vremena da i koliko će ovo sve trajati. U konačnici i oni koji te proizvode prodaju pali su u očaj. Vehredin Bahić poznat je na Baščarši. Kaže, sve poznaje i svi poznaju njega. Prodaje suvenire, radi i živi od toga. Kaže, mnogo se pripremalo za ovu sezonu. Korona im je promijenila sve. Kako se odrazilo, stao život, stalo sve. Pođem prema radnji, ne otvaram se. Nigdje nikog da uđe, da pita, da ono, malo bilo tih turista. Nema ni turista, nema nigdje nikoga. A vetinja, ja ne mogu da vjerujem da se može desiti to. Ja znam da je u čitavom svijetu tako. Ali da ovako, da na čarši, sad trenutno, recimo mi se malo šalimo, pa ja izađem ovdje, pa brojim ljude, za sat vremena prođe 12 ljudi. Bože, sačuvaj. Da se nam otakut ja pokažem ko mi je ušao u radnju i magnet uzao. Evo. Znači, otvorim radnju u 8. I zatvorim u pola pit. Magnet prodao za marku i 60. Eto to prometa. A ja kiriju plaću, moram. Znači, za 15 dana prodao sam jutros magnet. Nemam ja šta lagat, evo 10 jednika, šta? Nemam potrebe da lažim, šta? Kaže Marko 60. Pitajte drugi slobodno, evo komšije moje, upitajte isto kako radi, šta radi. Za 15 dana marku i 60. U Bosni i Hercegovini postoji 128 starih zanata za koje više nema škole, a rijetke mlade su osobe koje žele učiti i živjeti od toga. Zanatlije zajedno godinama se bore da zanati na Baščarši opstanu. Nema sluha od države, ali nema više ni otpora zanatlija. Autentičnost postoji zahvaljujući njima.